ja bili dio jedne političke formacije na čijem čelu je bio Ante Marković, koji je nažalost preminuo. Mi smo tada sanjali o projektima kao što je ovaj. U međuvremenu smo saznali da se napušta obrazac Evrope nacija i da se pristupa jednoj novoj formi, dakle Evropi regija. Ja se pitam, a i znam i odgovor, ima li boljeg obrazca za jednu regiju na teritoriji Balkana, gdje se političke ideje jednog čovjeka usklađuju sa nacionalnim interesima te regije i gdje se dolazi do ovakvih rezultata. Kao dječak sam sanjao da brzo dođem do Evrope putem. Nažalost, ti snovi kao malog Sarajlije se nisu desili zbog toga što uslovi nisu bili dobri. Međutim, ovdje možemo da kažemo da imamo uzorak i politički i ekonomski, gdje su se politika i ekonomija udružile i zapravo odgovorile na taj zadatak koji Evropa stavlja pred nas, da razvijamo regije i da pritom zaštitimo svoj nacionalni identitet. Hvala vam.